Gradonačelnik Tivta Ivan Novosel i izvršni direktor kompanije Luštica Development Darren Gibson potpisali ugovor o godišnjem sponzorstvu. Tokom 2015. godine ova kompanija izdvojit će 150.000 eura. U Porto Montenegru dodijeljena priznanja privrednim subjektima za doprinos promociji dobrovoljnih davalaca krvi. U kući Iva Andrića održano veče u povodu 90 godina od smrti velikana srpske književnosti Alekse Šantića. Zahvaljujući društveno odgovornom poslovanju kompanije Luštica Development, jednog od vodećih stranih investitora u Tivtu, nevladin sektor, sportski klubovi i društvene organizacije u toj opštini dogodine će moći da računaju na značajne sredstva. Luštica Development obezbijedila je u svom budžetu za 2015. godinu 150.000 eura sredstava kojima će sponzorisati lokalnu zajednicu. Gradonačelnik Tivta Ivan Novosel i izvršni direktor kompanije Luštica Development Darren Gibson potpisali su ugovor o godišnjem sponzorstvu. Našu pomoć usmjerimo na sport, zabavne i kulturne aktivnosti, između ostalih oblasti, kako bismo podstakli razvoj tih sektora u zajednici i u konačnom, kako bi omogućili da Luštica Bay utiče na rast i razvoj tih sektora i postane jedinstveni centar aktivnog i zdravog življenja na Jadranu. Sljedeće godine, uz podršku sportu, zdravstvenim i kulturnim ustanovama, također ćemo nastojati da postaknemo razvoj energetskog, poljoprivrednog kao i obrazovnog sektora. Luštica Development u protekle 4 godine uložila je preko pola miliona eura u razne projekte u više crnogorskih gradova. Nastavljamo s jednom dobrom praksom i kao jedna ozbiljna firma, ozbiljan investitor i društveno odgovorna kompanija nastavljamo saradnju u smislu da će taj iznos koji ste već čuli 150.000 biti usmjeren za finansiranje projekata i nevladnih organizacija i sportskih udruženja i javnih ustanova i lokalnih i državnih, sve u cilju da Tivat postane jedna sredina prepoznata po nečemu što je bila kvalitet življenja i kao što ste čuli od gospodina Gibsona, nastojimo da sačuvamo taj dug rada, sačuvamo jednu zdravu sredinu i kažem još jedna velika zahvalnost opštine Tivat što nastavljamo sa dobrom saradnjom i dobrom praksom sponzorstva svega onoga što je od značaja za opštinu Tivat. Opština Tivat i Luštica Development zajedno će procenjivati što će se dogodine finansirati sredstvima te kompanije. U prostorijama Jaht kluba u Porto Montenegru, Zavod za transfuziju krvi Crne Gore, Kancelarija svjetske zdravstvene organizacije u Crnoj Gori i kompanija Adriatic Marines Porto Montenegro organizovali su svečanost na kojoj su dodijeljena priznanja privrednim subjektima za doprinos u promociji dobrovoljnog davalaštva krvi. Prije svečanosti organizovana je akcija dobrovoljnog davanja krvi. Veliko mi je zadovoljstvo što se veliki broj upravo zaposlenih u našoj kompaniji odazvao ovoj akciji i došao da jutros da krv. Adriatic Marina Sporto Montenegro broji oko 350 zaposlenih i ukoliko uzmemo negdje u obzir da 10 ili 20% može da da krv na svakih nekoliko mjeseci, vjerujem da je to jedan dobar pokazatelj dobrog primjera društveno odgovornog poslovanja. Kampanja je fokusirana na promociju dobrovoljnog davalaštva krvi u Crnoj Gori, koja ima za cilj podizanje svijesti stanovništva o značaju dobrovoljnog davanja krvi, u skladu sa komunikacijom strategijom za razvoj dobrovoljnog davalaštva krvi u Crnoj Gori. Večernji programi u kući Iva Andrića nastavljeni su i ove srijede, kada je održano veče posvećeno velikom pjesniku i akademiku Aleksi Šantiću, povodom 90 godina od njegove smrti. Prisutnima se obratila Olivera Doklestić u ime Srpskog prosvetnog kulturnog društva Prosvjeta sa nekoliko uvodnih rečenica o Šantiću kao prvom potpredsjedniku Mostarske prosvjete s početka 20. vijeka. Šantićeve pjesme govorili su glumci Goran Slavić i Milovan Lalović, profesorica i pjesnikinja Vinka Perišić-Šarenac, pjesnikinja Branka Denda, Olivera Doklestić i učenik osnovne škole Orijanski bataljon Đorđe Lilikić. Publika je posebno reagovala na snažni glas Kristine Mijatović dok je pjevala Sjetnu Eminu. Glumac Goran Slavić prije recitovanja pjesme Ostajte ovdje podsjetio je da je i on Mostarac i da mu Šantićeva poezija kao nijedna toplo leži na srcu. Urednica programa Snežana Vukičević-Čvoro je naglasila da je Aleksa Šantić iza sebe ostavio hranu za dušu uvijek gladnom čovječanstvu. Halid Bešlić održat će humanitarni koncert 2. januara 2015. godine u Tivtu.
Humanitarno društvo slijepih i civilnih invalida Rata Tivat potrudili su se da dovedu slavnog pjevača koji će nastupiti u sportskoj dvorani Župa. Koncert su pomogli opština Tivat i sportska dvorana Župa. Karte se od 30. decembra mogu kupiti na recepcijama hotela Pine i Magnolija i prostorijama organizacije u ulici Luke Tomanovića 5B. U sportskoj dvorani Župa karte će se prodavati na dan koncerta od 17 do 20 sati. Među javom i med snom naziv je samostalne izložbe slika i crteža akademske slikarke Budvanke Asije Gagović, koja će biti otvorena u 19 sati u Gradskoj galeriji Kotor. Asija Gagović je diplomirala 2014. godine slikarstvo na Akademiji likovnih umjetnosti u Trebinju u klasi profesora Marka Mušovića. U toku novogodišnjih i božićnih praznika dolazi do masovne upotrebe pirotehničkih sredstava, koje ako se ne koriste na pravilan način mogu dovesti do fatalnih posljedica po zdravlje. Povodom toga Ministarstvo unutrašnjih poslova Crne Gore, Odjeljenja bezbjednosti Kotor, je izdalo saopštenje u kome se navodi da sagledavajući problematiku vezanu za pirotehnička sredstva, Odjeljenje bezbjednosti Kotor u svojoj zoni odgovornosti, kao i prethodnih godina, planski predviđa i realizuje akciju Petarda preduzimanjem niza mjera i radnji i koordiniše aktivnosti i saradnju sa inspekcijskim službama i komunalnom policijom, a u cilju njihovog punog učešća i preduzimanja mjera iz njihove nadležnosti. Imajući u vidu da su pirotehnička sredstva namijenjena prevashodno mlađoj populaciji, posebna pažnja se obraća na do sada poznate načine i kanale nelegalnog prometa pirotehnike, kao i na lica koja se bave distribucijom nelegalnih pirotehničkih sredstava u blizini škola, sportskih objekata, kao i drugih mjesta gdje se najčešće okupljaju djeca i omladina školskog uzrasta. Sa upravama obrazovnih ustanova ostvareni su kontakti u cilju organizovanja kratkih edukativnih časova na temu posljedice zloupotrebe pirotehničkih sredstava. Članovi omladinskog kluba Tivat izložit će namještaj koji su renovirali kroz radionice uređivanja i dizajniranja, a stari namještaj u novom ruhu zainteresovani mogu pogledati u jutarnjim satima od 10 do 12 ispred prostorija kluba u Đačkoj ulici, kao i poslije podne od 16 do 18 sati u klubu. Namještaj je za ostavština vrtića Bambi koji ne služi nikome, pa se došlo na ideju da se kroz niz radionica sređivanja stavi u novu funkciju kako bi mu se dao novi život. Omladinski klub se na taj način u saradnji sa Kancelarijom za mlade opštine Tivat pridružio humanitarnim aktivnostima koje se u Tivtu organizuju tokom mjeseca decembar. Sav prihod od prodaje sređenog starog namještaja biće doniran za liječenje Mirjane Krstičević, mlade Tivćanke koja je teško povrijeđena u saobraćajnom udesu. Novogodišnju jelku postavili su na glavnom Hercegnovskom trgu radnici javno-komunalnog stambenog preduzeća. Preostalo je da se od gradske kafane prema škveru postave ukrasi. Putokazi ka mjestu gdje će 31. decembra i 1. januara biti organizovan doček nove godine. U pripremi je i dekorisanje hramova u starom gradu koje bi trebalo da bude započeto za katolički, a završeno pred pravoslavni Božić.